Ovako je označen početak radova na izgradnji džamije u selu Ivanje u Prijepolju. Veliki broj vernika okupio se i za njih je ovo veliki dan. Objašnjavaju da će nova bogomolja biti podignuta po svim standardima i da plan izgradnje obećava savremenu arhitekturu. Sadrži mnogo cjelina, sadrži klanjački dio, holove, ozbiljne komotne holove, sadrži gasulhanu, abdesthanu, učionicu, kafotočije i biblioteku. Na spratu ima divnu tetimu sa dva minareta i imamo na zapadnoj strani zgrade planiran projekat za izgradnju stana za imama. U živopisnom selu Ivanje u Prijepolju živi veliki broj Bošnjaka muslimana. Na molitvu moraju do susjednih mjesta jer u svom selu ezan ne mogu da čuju. Tako će biti još izvesno vrijeme dok na ovom mjestu ne bude izgrađena prva bogomolja. Srca su im sada, kažu, puna. Pa šta znači? Znači mnogo nešto. Jer mi jedino Ivanje nije imalo sa ovolikom Bošnjaka, nije imalo džamiju. Ovo je to jedino koje nije imalo Ivanje. Sada je oslobođena, nadamo se da ćemo ga imati. I mi je započeli, da se nije počeo, nije moglo ništa da se napravi. Pa to je jedan uzvišeni čin za svakog muslimana, pa i za mene. Allahova kuća da dođe u naše naselje. Mislim da je to jedan od najradosnijih dana koji su Ivanjci mogli da dočekaju islamske vjeroispovijesti. Hvala i komšijama, pravoslavcima koji su donirali i doniraju izgradnju ove džamije. Hvala im veliko. Svečanosti povodom postavljanja kamena temeljca prisustvovali su pored vernika i predstavnici javnog života u Prijepolju. Bismillahirrahmanirrahim.